Gospodin Ilić, evo ljeto, radno ili neradno za vas? Pa uglavnom radno, individualni treninzi, pripremanje pojedinih igrača iz regiona. Što se tiče ljeta, ispunjeno u tom smjeru i planova sa klubom od početka augusta. Nastavit ću saradnju sa Čarkaškim klubom Promo. Dogovorili smo oko svih mogućih uslova. Čekamo početak priprema koji će da budu u drugoj polovini augusta, 16. augusta. Tako da nastavili smo da zadržimo gro ekipe. Složit ćemo ekipu koliko budemo mogli shodno našim mogućnostima. Tako da očekujemo sličnu i ništa manje kvalitetnu sezonu kao proteklu. Upravo za navijače Proma je to i možda i najvažnija informacija. Ostajete dakle u Promu i evo, kakvi su vaši utisci nakon prve godine provedene u Donjem Vakufu? Tako je, bit će mi čast da budem i narednu sezonu u Vakufu i nadam se da ako situacija epidemiološka dozvoli da osjetimo i taj teren pod publikom, sigurno je da će da nam publika doprinese i kvalitetu, jednostavno domaći teren kad igrate pred svojim navijačima, to vam daje posebnu draž. Što se tiče prve sezone, pa onako, uz te neke skromne uslove koje su na kraju ispostavili i najmanje u ligi, mi smo uspjeli da napravimo za nas zavidan rezultat, tako da ono, sve najbolje što se moglo desiti da smo bili korektni prema igračima, klub je sasvim se pošteno i potrudio da ispuni te obaveze prema igračima, što je jako bitno, tako da atmosfera ne nedostaje dobre, samo trebamo da nastavimo tim tokom i nadam se da ćemo moći da napravimo približnu sezonu ili čak zašto ne još kvalitetnije prošlo. Evo, olimpijada je u toku, na kraju razgovora, ko je favorit po vama? Amerika, definitivno. Uprkos porazima? Uprkos porazima, moj favorit je Amerika. Slovenija, kao pa, jedini predstavnik. Sigurno može daleko, fascinantni Dončić, uz ostale saigrače, veoma kvalitetne, doprinosi i magije, onoj koji je pružio u NBA ligi, tako da, fan sam Slovenije sigurno, ali mislim da će Amerika da uspije da se domogne zlata. Hvala vam puno na razgovoru, puno sreće u predstojećem periodu. Hvala vam.